Zbog neodgovorne vlasti, Republika Srpska dužna je da plati 90 miliona maraka na ime odštete i arbitražnih troškova po tužbi slovenačkog preduzeća Viadukt zbog jednostranog raskida ugovora o koncesiji za izgradnju hidrocentrala na Vrbasu. Ovo je konačna odluka arbitražnog suda u Vašingtonu, a u vladi Srpske ne znaju ko će odgovarati za ovaj ogroman gubitak. Slovenačkom preduzeću Viadukt zbog neispunjavanja koncesionih obaveza Republika Srpska je dužna isplatiti višemilionsku odštetu, koja je zakazao od ključnih ljudi u institucijama i hoće li biti utvrđena njihova odgovornost za nastalu štetu koju će platiti građani. I budite sigurni, to vam govori predsjednik vlade, da kad dobijemo pravna mišljenja, da ćemo pokrenuti odgovornost svi oni koji su učestvovali od dodjele koncesije pa sve do raskida koncesijnih ugovora. Ne može Republika Srpska ili Elektroprivreda platiti toliku štetu, a da nema odgovornosti u tom postupku. Odgovornost će biti tražena od svi oni koji su svojim činjenjem ili nečinjenjem doveli nas u poziciju da evo izgubimo ovaj arbitražni spor. Premijerove riječi ostavljaju tračak nade da bi vlast mogla nekoga pozvati na odgovornost, ali dosadašnja iskustva u sličnim aferama ne uvjeravaju nas u pozitivan ishod. Iz opozicije podsjećaju da ovo nije prvi put da su građani platili greške onih koji su odlučivali u njihovo ime. To nije prva presuda koja će oštetiti budžet Republike Srpske, ali da ovdje budemo potpuno jasni, to će snositi građani Republike Srpske. Neće to trpiti ova vlada, pa će oni imati manje novca u budžetu, nego će se to prevaliti na račun građana koji uplaćuju taj isti budžet i postavlja se pitanje odgovornosti onog ko je sklapao takve ugovore pa ih raskidao ili šta je sve tome prethodilo. Možda ima prostora, ja ne mogu da tvrdim i za istražne organe u tom pogledu da ispitaju jer nisu to mala sredstva. Investitori iz Slovenije su putem koncesionog društva HES Vrbas sa vladom Republike Srpske 2004. godine zaključili ugovor o koncesiji za izgradnju dvije hidrocentrale na Vrbasu, koji je uslijed nerealizacije raskinut 2015. godine. Godinu dana kasnije pokrenuti arbitražni spor pred sudom u Vašingtonu.